Dobar dan, dragi sedmaci. Moje ime je Ana Petrović i danas ću ja biti vaša nastavnica iz biologije. Na prvom času biologije u 7. razredu pričali smo o građi ćelije. Podsjetili smo se osnovnih delova ćelije koje smo učili u nižim razredima i naučili smo funkciju svih organela koje se nalaze u jednoj ćeliji. Na današnjem času nastavljamo priču o ćeliji, ali pažnju posvećujemo samo jednoj njenoj organeli, a to je jedar. Dakle, još bolje ćemo se upoznati sa ulogom i značajem jedra u metabolizmu ćelije. Naziv današnje lekcije je jedro, DNK i geni. Pre nego što počnemo sa današnjom lekcijom, hajde prvo da vidimo koji to organizmi uopšte u svojim ćelijama imaju jedro. Na slici su prikazane tri ćelije koje pripadaju različitim organizmima. Imamo jednu životinjsku ćeliju, jednu biljnu ćeliju i jednu bakterijsku ćeliju. Sigurna sam da se sećate 6. razreda, radili smo sličnosti i razlike između ovih ćelija i sad ćemo samo zajedno ukratko da ih ponovimo. Ono što je zajedničko za ove tri ćelije jeste da sve ćelije na svojoj površini imaju nekakve omotače koje ih štite od uticaja iz spoljašnje sredine. Životinske ćelije imaju ćelijsku membranu, biljna ćelija pored ćelijske membrane ima i ćelijski zid, bakterijske ćelije takođe imaju membranu i zid, a neke vrste bakterija posjeduju i treći omotač, kapsulu, koja pruža dodatnu zaštitu. Pored omotača, kod svih ćelija, unutrašnjost je ispunjena citoplazmom i sve tri ćelije posjeduju nastavni materijal. Ali tu postoje i neke razlike. Gde se nalazi taj nastavni materijal? Kod životinske i biljne ćelije nastavni materijal je smešten u jedru. Kod bakterija, kada posmatramo njenu unutrašnjost, jedro i ostale organele ne možemo da zapazimo zato što ju ne postoje. Od organela bakterije posjeduju samo ribozome, a kod njih nastavni materijal se nalazi rasut po celoj citoplazmi. Dakle, bakterijske ćelije ne posjeduju jedro. Moje prvo pitanje za vas je: kako se zovu ćelije koje nemaju jedro, već je nastavni materijal smešten u citoplazmi? Odnosno, kako se zovu ćelije koje imaju jedro? Sigurna sam da znate odgovore na ova pitanja. Odgovor na prvo pitanje je prokariotske ćelije. Dakle, ako ćelija u svojoj unutrašnjosti ne posjeduje jedro sa nastavnim materijalom, ona ima prokariotski tip ćelije. Pored bakterija, prokariotski tip ćelije imaju i arheje. Ćelije koje u svojoj unutrašnjoj građi posjeduju jedro nazivaju se eukariotske ćelije. Svi ostali organizmi posjeduju eukariotski tip ćelije, dakle svi višećelijski organizmi, zatim jednoćelijske alge, jednoćelijske gljive i praživotinje. Na ovoj slici vidimo uveličeno jedro. U pozadini možete da prepoznate još neke organele, ovo su mitohondrije, a u samo jedro vidimo deo endoplazmatične mreže. Nadam se da ste bili pažljivi na prošlom času kada je bilo više reči o ovim organelama. Šta je ono što mi znamo o jedru iz 6. razreda? Jedro je obično najveće organelo u ćeliji, zauzima centralni položaj i obično je loptastog oblika. Kontroliše sve procese u ćeliji, dakle u jedru se nalaze sve informacije kako ćelija treba da se ponaša i šta treba da radi.
Te informacije su zapisane, odnosno smeštene, u naslednom, odnosno genetičkom materijalu. Najveći broj ćelija posjeduje jedno jedro. Naravno da postoje izuzeci, pa tako postoje ćelije koje imaju veći broj jedara, a postoje i ćelije koje u svojoj unutrašnjosti uopšte nemaju jedro. To je slučaj recimo sa crvenim krvnim zrncima ili eritrocitima kod većine sisara. Kada se vratimo na ovu sliku, možemo lako da uočimo delove jedra. Na samoj površini se nalazi jedrova membrana. Znači, kao što na površini ćelije imamo ćelijsku membranu, jedro ima svoj omotač, jedrovu membranu. I na jedrovoj membrani se nalaze sitni otvori, odnosno pore. Čemu služe te pore? Pa one su jako bitne za komunikaciju između unutrašnjosti jedra i njene spoljašnjosti, odnosno citoplazme. Dakle, kroz te pore se vrši razmjena supstanci između jedra i citoplazme. Sama unutrašnjost jedra je ispunjena jedrovom plazmom. U unutrašnjosti se nalazi i naslednji, odnosno genetički materijal. I uočavamo jednu loptastu strukturu koja se naziva jedarce. Jedarce u stvari predstavlja jedrovu organelu. Uloga jedarceta je da proizvodi delove ribozoma. Opet o ribozomima smo slušali na prethodnom času i nadam se da ste zapamtili da su to organele koje imaju ulogu u stvaranju, odnosno sintezi proteina. Nasledni materijal ili genetički materijal sadrži molekul DNK, odnosno pun naziv je dezoksiribonukleinska kiselina i proteine. U šestom razredu mi smo već spominjali DNK molekul, gledali kako taj molekul izgleda, odnosno strukturu. I ono što znamo jeste da je to složen molekul, da se sastoji iz dva lanca koja su spiralno uvijena, i ta dva lanca su međusobno povezana poprečnim vezama. Dugo se radilo na otkrivanju same strukture molekula DNK i koje to supstance ulaze u sastav DNK molekula. Mnogi naučnici su znači radili na tome. Ali dva naučnika ćemo zapamtiti zato što su oni prvi 1953. godine predložili model strukture DNK. U pitanju je američki naučnik James Watson i engleski naučnik Francis Crick. 1962. godine oni za svoje otkriće dobijaju i Nobelovu nagradu, koju su podelili sa kolegom Morrisom Wilkinsom, koji je takođe radio na proučavanju strukture DNK. I evo jedna jako interesantna činjenica vezana za ovaj molekul, a to je da dužina DNK molekula u ljudskim ćelijama iznosi 1,8 metara. Dakle, molekul koji je spakovan u jednu našu ćeliju, njegova dužina iznosi 1,8 metara. Verovatno i vi postavljate sebi ovo pitanje. Kako se DNK tolike dužine onda upakuje u jednu tako malu ćeliju? Znamo da su ćelije jako malih veličina, da se najveći broj ćelija uopšte i ne vidi golim okom, nego nam je za njihovo posmatranje potreban mikroskop. Dakle, kako je moguće onda da nešto što je dužine 1,8 metara, skoro 2 metara, da stane u jednu tako malu ćeliju? Ova slika će nam pomoći da shvatimo kako je u stvari molekul DNK upakovan
u jednoj ćeliji. Posmatramo ćeliju koja nije u fazi deobe. Na slici je izdvojeno jedro te ćelije. Nastavni materijal u ovom jedru uočavamo, vidimo u stvari u vidu nekih niti ili vlakana. Podsećaju kao na neke rezance. Te niti se nazivaju, odnosno čine hromatin. Šta je to sad u stvari hromatin? Ako izvučemo jednu nit, možemo da vidimo da se lanac DNK molekula obmotava oko nekih kuglica. Te kuglice u stvari predstavljaju proteine. Dakle, lanac DNK molekula se obmotava oko proteina, još više skraćuje i pravi ove niti koje mi nazivamo hromatin. Znači, još jedan put da ponovimo. Kada ćelija nije u deobi, nastavni materijal u jedru se zapaža u vidu niti. Ove niti čine hromatin, a hromatin je izgrađen od DNK molekula i proteina na koje se DNK namotava kao na kalem. Odakle ovo ime hromatin? Potiče od grčke reči hroma. Hroma znači boja, a ime je dobilo po tome što se nastavni materijal mnogo bolje boji, ajde kažemo. E sad, šta se dešava sa ćelijama koje se nađu u fazi deobe? Dakle, kada ćelija ima zadatak da se umnoži, odnosno da od jedne ćelije nastanu dve nove ćelije. Kada pogledamo jedro jedne takve ćelije, onda više nećemo uočiti one rezance sa prethodne slike, odnosno hromatin, već ćemo uočiti ovako neke strukture koje podsjećaju na latinično slovo X. Ovakva telašca se nazivaju hromozom. E sad, šta se u stvari tu dešava sa nastavnim materijalom? Dakle, DNK se obmotava oko proteina, pravi hromatinske niti, te niti se debljaju, još više spiralno uvijaju, skraćuju i prave ovako jedno telašce koje se naziva hromozom. Dakle, još jedan put, kada je ćelija u fazi deobe, hromatin se zgrušnjava, još više uvrće, formira hromozome. Na ovom gifu možemo celu ovu priču možda malo lakše i da shvatimo. Znači, videli smo jedan hromozom, kada njega obmotamo, vidimo hromatinske niti, a kada hromatinske niti razvučemo, onda ćemo vidjeti molekulu DNK koji je obmotan oko proteina. Ovdje ću vam sad pokazati jednu mikrografiju. Mikrografija je inače fotografija napravljena kroz mikroskop koja pokazuje uveličanu sliku objekta koji se posmatra pod mikroskopom. Na našoj slici imamo jedan biljni preparat i kada malo bolje pogledamo ćelije na ovom biljnom preparatu, lako možemo da zaključimo koje ćelije su već ušle u ćelijsku deobu. Lepo se prepoznaju hromozomi, a koje ćelije nisu u ćelijskoj deobi i uočavaju se hromatinske niti. Šta se sve dešava u ćelijskoj deobi ostavit ćemo za sljedeći čas. Za ovaj čas dovoljno je samo da zapamtimo da da se od hromatina u toku ćelijske deobe stvara hromozom. Znači, hromatin se zgrušnjava i dobijamo hromozom.
hromosome. Sad ćemo izdvojiti jedan hromozom kako bismo vidjeli njegove delove. Kao što smo već rekli, hromozome ćemo lako prepoznati po tome što imaju izgled latiničnog slova X. Sastoje se iz dve uzdužne polovine, to su ovi štapići ovdje, dakle dve uzdužne polovine koje se nazivaju hromatide. E sad, hromatide koje pripadaju jednom istom hromozomu sadrže isti genetički materijal pa su dobile naziv sestrinske hromatide. Također na ovom hromozomu možemo da zapazimo i ovo centralno suženje koje se naziva centromera i ono u suštini centromera drži te dve sestrinske hromatide priljubljene jedna uz drugu. Inače, centromere ne moraju da zauzimaju taj, ajde kažemo, središnji položaj, one mogu zauzimati i druge položaje na hromozomu, pa u zavisnosti gdje se centromera nalazi, zavisit će i oblik samog hromozoma. Jako bitna stvar koju moramo da znamo vezano za hromozome jeste da je broj hromozoma stalan i karakterističan za svaku vrstu živog bića. On se naziva kariotip. Na ovoj slici sa leve strane vidimo skup hromozoma u jednom jedru. Dakle, to je kariotip, skup svih hromozoma u jedru. Međutim, ako bismo ove hromozome izdvojili, našli im iste parove, poređali ih po njihovom obliku i veličinu od najvećeg do najmanjeg, onda dobijemo ovako jedan grafički prikaz koji se naziva kariogram. Već smo učili da u našem telu postoje telesne ćelije i da postoje polne ćelije. Broj hromozoma u telesnim i polnim ćelijama se razlikuje. Kada pričamo o čoveku, telesne ćelije čoveka imaju diploidan, odnosno dupli broj hromozoma. Taj broj se označava sa 2N i on kod čoveka iznosi 46 hromozoma ili 23 para hromozoma. Polovina ovog broja potiče od majke, a drugu polovinu dobijamo od oca. Kod polnih ćelija to nije takva situacija. Polne ćelije imaju haploidan, što znači upola manji broj hromozoma u odnosu na telesne ćelije. I taj broj se označava sa N i on kod čoveka iznosi 23 hromozoma. E sad, čovek znači u svojim telesnim ćelijama ima 46 hromozoma. Hajde da vidimo koliko hromozoma imaju neki drugi organizmi. Pa recimo, domaća mačka u svojim telesnim ćelijama ima 38 hromozoma, konj ima 64, miš ima 40 i krompir ima 48. Iz ovih primjera možemo da zaključimo da u stvari taj broj hromozoma nije proporcionalan složenosti samog organizma. Pričali smo jedro, pričali smo o DNK molekulu i ostaje nam još priča o genima. Ono što smo još naučili u 6. razredu jeste da delovi DNK molekula su geni. Znači, određeni segmenti, odnosno određeni delovi na ovom našem lancu DNK molekula nazivaju se geni. Geni učestvuju u prenošenju naslednih osobina sa roditelja na potomke, pa će zbog toga i od gena zavisiti kako će neki organizam izgledati i funkcionisati. U genima se u stvari nalazi informacija za stvaranje proteina, dakle u njima je zapisana kao neka šifra koji protein treba da se sintetiše, odnosno napravi. Jedan gen je zadužen za stvaranje jednog proteina,
Mi znamo da su proteini gradivne supstance od kojih su izgrađena živa bića i u organizmu one mogu imati, proteini mogu imati različite uloge. Naprimjer, proteini su neophodni za rast i razviće. Također, određeni proteini izgrađuju ćelije ili delove ćelija. Neki proteini mogu da imaju transportnu ulogu, neki proteini imaju odbrambenu ulogu i tako dalje. Dakle, koji će protein nastati i šta će on raditi, zavisi od gena, baš zbog toga što se u genu nalazi informacija za stvaranje tog proteina. I došli smo do kraja današnje lekcije. Ukratko ćemo da ponovimo ključne pojmove koje ste čuli na današnjem času. Dakle, nastavni materijal u prokarijotskim ćelijama nalazi se u citoplazmi. Kada posmatramo nastavni materijal u eukarijotskim ćelijama, on je smešten u jedru. Ako posmatramo jedro jedne ćelije koja nije u deobi, onda uočavamo hromatin, setite se onih niti koje podsjećaju na rezance, a taj hromatin je ništa drugo nego DNK molekul koji je namotan oko proteina. DNK, delovi DNK su geni. Ako posmatramo jedno jedro u ćeliji koja je već ušla u proces deobe, onda ne uočavamo više hromatinske niti, nego se taj hromatin još više skraćuje i dobijamo telašca koje se nazivaju hromosomi. Broj hromozoma je karakterističan za svaku vrstu. I skup svih hromozoma u jedru naziva se karijotip. Nadam se da vam današnja lekcija nije bila mnogo teška. Tema je svakako interesantna. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i vidimo se na sljedećem času.